La, kako se lepo ljulje bole. La, piano upali svetlo, ajde. La, sve što ima svetlo upali. I to drugo. Tako, la. Bole, gledaj u mene, bole. Bole, pa gledaj u mene, bre. Pa u mene gledaj bole. La, ne gledaj u nebesa, samo bleća gledaj u nebesa. Kako on uživa u ljuljašti. Pogledajte njega, kako on uživa. La, baš uživa. Tetka Marija ti dala samo jedan prs. Što je ona škrtica. Ljuljaška. Ana samo da ne ostane gladna. Skuplja ti se ljuljaška. Pile. Skupila se ljuljaška. A mora da je fiksiramo, ona ima mogućnost da se fiksira, znate. Tako.